Rubrika aktuelnosti. 1. Tajno i samostalno. Na predsjedničkim izborima 7. aprila slabovide i osobe bez vida prvi put u Crnoj Gori glasale putem šablona na Brajevom pismu. Samostalno glasanje slijepih i slabovidih osoba na predsjedničkim izborima realizovano je kao pilot projekat u opštini Danilovgrad, tako što je svako glasačko mjesto imalo po jedan glasački šablon pomoću kojega su osobe bez vida glasale bez pratioca. Uključivanje osoba sa invaliditetom u politički život nije ustupak ranjivim društvenim grupama, već je znak političke ravnopravnosti svih građana i jedna od najvažnijih pretpostavki demokratije. U Ministarstvu za ljudska i manjinska prava najavili su da će u saradnji sa nadležnim institucijama pokrenuti inicijativu za izmjene i dopune zakonskih propisa kako bi se već na sljedećim parlamentarnim izborima osiguralo pravo glasa svim slijepim i slabovidim licima na teritoriji čitave Crne Gore. Milutin Miločić i Rajko Pejović, koji su 7. aprila iskoristili svoje građansko pravo, ne kriju zadovoljstvo što su prvi put glasali tajno i samostalno. Recite mi kako ste danas glasali, da li ste zadovoljni, da li se to nešto prvi put dešava ovdje u Crnoj Gori? Prvi put se dešava i mnogo sam zadovoljni. Najsigurniji sam glasao. Bez obzira ranije kad mi neko pomagao, a što zna ja šta je on radi. Da. I recite mi, da li je bilo komplikovano? Nije. Meni nije. Koja je procedura bila? Procedura je sve normalno bila, samo tamo ono što ranije ja nisam mogao da čitam, recimo brojeve i to, a sad sam prosto povukao, našao sam šta treba i zakružio. Recimo mi prvi put se dešava ovakav vid glasanja za osobe koje ne vide dobro. Kako to ocjenjujete? Da li je bila komplikovana procedura i koliko ste zadovoljni što ste mogli sami nešto uraditi? Ja sam zadovoljan i prvi put u Crnoj Gori, nadam se da neće biti posljednji, da će se to zaživjeti na svim narednim izborima, lokalnim, parlamentarnim, predsjedničkim, nebitno, na svim izbornim mjestima u Crnoj Gori. Tako da je procedura jednostavna i uopšte komplikovana, nebitno za godine ko ima, znači jednostavno, pa će se visti iz tamo, uđeš u kabinu, samostalno glasaš, poente svega toga, ovog projekta, što prva stavka, samostalno glasaš, druga stavka je i najvažnija, da po prvi put čovjek i osoba svoju građansku dužnost obavlja i zna da je 100% siguran što je glasao, i ranije to uz pomoć druge osobe, jer je uvijek postojala mogućnost sa uvažavanje onih koji glasaju umjesto drugog, da umjesto jedinice zaokruži dvojku ili umjesto dvojke jedinicu, uz poštovanje onih što su to radili, ali uvijek je postojala mogućnost. I sumnje, ne? Da. Kada, da. Jer, kada a treća stavka je ta što je glasanje tajno, jer glas, ako jedna osoba zna koja glasa umjesto vas, to glasanje već nije tajno. Planom rada Ministarstva za ljudska i manjinska prava predviđeno je niz aktivnosti na planu uključivanja osoba sa invaliditetom u politički i javni život, od razmjene iskustava, prakse i politika drugih zemalja do pokretanja inicijativa za usklađivanje domaćeg zakonodavstva kako bi se pravo glasa obezbijedilo najširem krugu birača. Govori Blanka Radošević-Marović, pomoćnica ministra za ljudska i manjinska prava. Planom rada za 2013. godinu ministarstvo je predvidjelo i aktivnosti u oblasti uključenosti u politički javni život osoba sa invaliditetom. Dakle, jedno što je moguće potpunije ostvarivanje bez diskriminacije političkih prava. Ovog puta sprovodimo pilot projekat zajedno sa, moram reći, punoj saradnji i partnerskom odnosu sa Savezom slijepih Crne Gore i Udruženjem mladih sa hendikepom Crne Gore, a pilot projekat se odnosi na potpuno samostalno i tajno glasanje po prvi put u Crnoj Gori osoba sa oštećenim vidom. Ovaj pilot projekat treba da nam pokaže sve prednosti koje samostalno glasanje omogućava slabovidim osobama i naravno očekujemo da nakon ovog pilot projekta preduzmemo sve mjere i u normativnom okviru i sve ostale mjere koje će omogućiti da se svi ostali izbori u Crnoj Gori poslije ovog provede na isti način. Za predstavnike Saveza slijepih Crne Gore, koji je u saradnji sa Udruženjem mladih sa hendikepom inicirao glasanje putem šablona, 7. aprilski izbori, kada su članovi prvi put samostalno i bez ičije pomoći ostvarivali svoje biračko pravo, predstavljaju veliki iskorak u ostvarivanju prava osoba sa invaliditetom, govori predsjednik Saveza slijepih Božidar Denda.
Savez Lipi Crne Gore je ovaj pilot projekat napravio u saradnji sa Ministarstvom za ljudska i manjinska prava, gdje se konkretno iz tog ministarstva uključila gospođa Blanka Radošević-Marović, kao pomoćnica ministra, i bez njenog angažmana mislim da bi ovo dosta teže sve skupa išlo. Mi smo zadovoljni što se ovog puta ovaj projekat pilotira na nivou opštine Danilovgrad. I premda u zakonu o izboru odbornika i poslanika nije predviđena mogućnost samostalnog i tajnog glasanja osoba oštećenog vida uz pomoć ovih šablona, postoji drugi zakon o ratifikaciji Konvencije Ujedinjenih nacija, a u članu 29 te konvencije stoji da su države potpisnice obavezne da osobama sa invaliditetom obezbijede tajnost glasanja na izborima. Tako da ovdje se previđa ta činjenica. Mi ćemo odmah nakon predsjedničkih izbora koji se održavaju danas u Crnoj Gori u saradnji sa Ministarstvom za ljudska i manjinska prava pokrenuti jedan projekat koji će imati za cilj proširenje zakonskog okvira, odnosno usklađivanje zakona o izboru odbornika i poslanika sa zakonom o ratifikaciji Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima osoba sa invaliditetom, jer je taj zakon usvojen u septembru 2009. godine. Ja kažem, u članu 29 konvencija predviđa ovakvu mogućnost. Naravno, predviđa se i ona tradicionalna mogućnost da lica oštećenog vida glasaju uz pomoć asistenta, a mislim da je važan još jedan član 4 te konvencije, gdje se kaže da države potpisnice konvencije preuzimaju obavezu da ukupno zakonodavstvo, dakle zakonska i podzakonska akta, usklade sa odredbama konvencije, što znači da bi na osnovu člana 4 konvencije zakon o izboru odbornika i poslanika morao da se mijenja i da se uskladi sa ovom konvencijom koja predviđa ovakvu mogućnost. Jer mogućnost tajnosti glasanja je ljudsko i građansko pravo svih ljudi, bez obzira na sve moguće razlike, pa u skladu sa tim i bez obzira na razliku po osnovu invalidnosti. Sve drugo je stvar diskriminacije po osnovu invalidnosti. I ja želim da iskoristim priliku da u ime Saveza slijepih Crne Gore zahvalim i gospođi Blanki Radošević-Marović i Ministarstvu ljudska i manjinska prava za podršku koju su nam pružili u realizaciji ove inicijative. Naravno da zahvalim i Državnoj izbornoj komisiji koja je imala sluha da nam u ovom kratkom vremenu izađe u susret i omogući da se ovaj projekat pilotira u opštini Danilovgrad. Ovo je veliki događaj, istorijski događaj za Crnu Goru, ne samo za građane Crne Gore oštećenog vida, nego i za cijelu državu, i mislim da će današnji datum u tom smislu biti zabilježen krupnim slovima u istoriji demokratije i ljudskih i građanskih prava. Očekujete li da će na sljedećim izborima biti ne samo pilot projekat, nego na nivou države ovakvo glasanje za sve slabovide ljude? Da, upravo to je cilj kome težimo i nadamo se da će na narednim parlamentarnim izborima ili na narednim lokalnim izborima, ovo već naredna godina je izborna godina za nekih 12 opština u Crnoj Gori, da će već na tim izborima u svim opštinama gdje budu realizovani izbori biti omogućeno da oni građani oštećenog vida koji to žele imaju mogućnost da glasaju samostalno i tajno, dakle bez pomoći asistenta, a oni koji to žele moći će da koriste stari tradicionalni način, dakle da umjesto njih neko drugi glasa.